Poštovanje, pratite informativnu emisiju na televiziji Mix. Moje ime je Danka Gašić. Na samom početku sledi pregled vesti koje su obeležile današnji dan. O jeftinim stanovima za pripadnike snaga bezbednosti koji bi trebali da se 2018. godine grade u našem gradu, govorio je gradonačelnik Kraljeva. Održana 44. sednica Gradskog veća grada Kraljeva. 29. januara 2018. godine biće oglašena javna prodaja imovine autotransporta koji u stečaju. Skijališta Srbije uvela dve novine za sve skijaši i bordere na planinama. Vreme sutra toplo, maksimalna dnevna temperatura u Kraljevu 12 stepeni. Prema najavama iz Vlade Republike Srbije, u 6 gradova u Srbiji u 2018. godini gradit će se jeftini stanovi za pripadnike snaga bezbednosti. I naš grad jedan je od izabranih, a stanovi bi trebalo da se grade na lokaciji Voćareve livade u Ribnici. Više na ovu temu govorio gradonačelnik Kraljeva. Kako u prethodnim danima najavljeno iz Vlade Republike Srbije, gradnja jeftinih stanova za 2295 pripadnika vojske, policije i službe bezbednosti u 6 gradova Srbije mogla biti počne već u prvoj polovini 2018. godine. Među ovih 6 gradova nalazi se i Kraljevo. U našem gradu lokalna vlast odlučila se za jednu lokaciju u Voćarevim livadama u Ribnici, gde se može izgraditi oko 1000 jeftinih stanova, koliko je potrebno za pripadnike snaga bezbednosti u našem gradu. Na ovu temu više govorio je gradonačelnik grada. Grad Kraljevo je jedan od 6 gradova u Republici Srbiji koji je izabran kao mesto gde će se graditi veliki broj stanova za pripadnike bezbednosti snaga. Podsjetit ću vas, u Kraljevu se nalazi sedište 2. brigadne kopnene vojske, Centar bezbednostno-informativne agencije, policijska uprava nadležna za grad Kraljevo, opštine Vrnjačka Banja i Raška i 1/4 odreda žandarmerije. Postoje potreba za 1340 stanova, a mi smo, za razliku od drugih gradova koji su predlagali nekoliko lokacija, na samom početku znali strategiju razvoja grada i mjesto na kom želimo da gradimo ove stanove. Izabrali smo 4 parcele u Voćarevim livadama u Ribnici, ukupne površine 5,52 hektara. Prema promenjenom generalnom planu naselja Ribnice, na ovom području je dozvoljen maksimalni indeks izgrađenosti 2,0, spratnost objekata P+3, tako da je na ovom području, prema sadašnjim urbanističkim planovima, moguće izgraditi preko 100.000 kvadratnih metara bruto površine. Međutim, s obzirom da su projekti za izgradnju ovih stanova tipski, neophodno je promeniti urbanističke planove, a naš plan se nalazi trenutno na javnom uvidu, tako da ćemo mi nastojati da promenimo spratnost objekta, tako da ona pored prizemlja obuhvati još 5 spratova, čime bismo u potpunosti pripremili, makar urbanistički, lokaciju za izgradnju objekata. Naravno, tu će biti i drugih troškova koji se odnose na izgradnju saobraćajnice, a kasnije i druge infrastrukture koja je neophodna građanima koji će živeti na ovom području. Pre nekoliko meseci ministar prosvete u Vladi Republike Srbije Mladen Šarčević i direktor Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Marko Blagojević tokom posete Kraljevu govorili su o izgradnji nove zgrade, osnovne škole Sveti Sava, koja se takođe nalazi u Ribnici, i učeničkog doma. Kada smo razgovarali o izgradnji osnovne škole Sveti Sava i kada smo ministar i ja pričali o veličini škole gde je on smatrao da je neophodno da korigujemo projekat kako bi zgrada bila manja, jer jednostavno ne postoji potreba za đacima. Ja sam insistirao na tome da će Ribnica rasti, da će se povećavati broj dece i da moramo da predvidimo veću školu. Škola se ne gradi za jednu ili dve generacije, nego za decenije koje nas čekaju. Upravo zbog toga pokazalo se da je ovaj naš projekat potpuno opravdan, a mi ćemo onda u budućnosti morati da ulažemo sredstva i u rekonstrukciju ambulante u Ribnici i u drugu infrastrukturu. Naravno, i u tom pogledu očekujem pomoć Republike, a ono što vam mogu sada reći i pre gradskog veća,
Mi smo opet uspjeli da dobijemo sredstva od Republike, odnosno Vlada Republike Srbije na posljednjoj sjednici opredelila je iz tekuće budžetske rezerve 50 miliona dinara za grad Kraljevo. Prošle godine, a prvi put posle 2000. godine, računajući vreme zemljotresa, dobili smo 30 miliona, ove godine dobili smo još 50. Naravno, zona sredstva koja smo već tokom ove godine dobili po raznim osnovama Ministarstva privrede, Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Ministarstva pravde i Kancelarije za javna ulaganja, to čini republička davanja prema gradu Kraljevu najvećim u odnosu na druge gradove slične veličine. Govoreći o 50 miliona dinara, a s obzirom da se radi o nenamenskim transferima, novac se može koristiti u one svrhe za koje je potrebno, a prema rečima gradonačelnika, grad Kraljevo lepe dane na kraju godine koristi kako bi završio gradnju objekata koji su započeti ili kako se ne bi posustalo sa dinamikom radova, tako da će novac iz tekuće budžetske rezerve koji je opredeljen za naš grad biti iskorišćen za plaćanje okončanih situacija, kao i drugih situacija u investicijama koje grad Kraljevo sprovodim, zaključio je na kraju Terzić. Održana je 44. vanredna sednica Gradskog veća grada Kraljeva sa 20 tačaka dnevnog reda. Na 44. vanrednoj sednici Gradskog veća grada Kraljeva dnevni red sadržao je 20 tačaka. Većnici su razmatrali amandmane koje su podneli odbornici i odborničke grupe na budžet za 2018. godinu i odluku o zaduživanju grada Kraljeva, kao i na izmenu i dopunu odluke o komunalnom uređenju i na odluku koja se tiče mesta gde je zabranjeno javno okupljanje. Trudili smo se da sve ove amandmane i sve ove predloge razmotrimo i da one koji su dobri, koji su celishodni, bez obzira na to da li su ih podneli odbornici pozicionih ili opozicionih političkih stranaka, prihvatimo, tako da smo prihvatili i amandmane lokalnog fronta. Naravno, postojalo nekoliko amandmana koji su bili pravno nemogući iz tog razloga nisu prihvaćeni. Ove godine grad Kraljevo je napravio jednu promenu. Razlog za to je što se ne usvaja zbirna odluka određivanja onih ponuđača koji su bili najpovoljniji na javnom oglašavanju za mesta na kojima će se prodavati knjige, sladoled i kokice. Smo nastojali da donesemo pojedinačne odluke kako se ne bi događalo da se zbog jedne lokacije i žalbe zbog te lokacije onemogućava rad drugima. Dakle, nekad smo imali situaciju da ukoliko imamo 8 lokacija, jedno lice se zbog jedne lokacije žali, a svih 8 ponuđača moraju da čekaju ishod tog postupka. Na ovaj način možete se žaliti na jednu lokaciju i u toj situaciji samo ona ostaje sporna, ostale lokacije se koriste, a mi kao grad naravno ubiramo prihode. Grad Kraljevo uspeva da preusmeravanjem sredstava sa jedne na drugu poziciju u okviru postojećih sredstava koje su predlogom budžeta opredeljeni za Narodni muzej Kraljevo omogući funkcionisanje jedne veoma, prema rečima gradonačelnika, značajne institucije, a to je legat u Karađorđevoj ulici. Dakle, znate i sami da je redak slučaj da neko poklanja sve ono što ima grad u Kraljevu ili nekoj od naših ustanova. U ovom slučaju legat je dat na upravljanje Narodnom muzeju, a mi moramo omogućiti njegovo funkcionisanje na taj način što bi se angažovalo jedno lice odgovarajuće visoke struke i tako ne bi zub vremena uticao i na stanje i na mogućnost posete ovom legatu. Urbana regeneracija Dositejeve ulice ponovo je jedna od tema broj 1 u Kraljevu. Gradonačelnik Kraljeva kaže da se mnogo radilo na rešavanju ovog problema, ali i poručio, pored svih nedaća po ovom pitanju, građanima Dositejeve ulice da ne brinu. Od dolaska novog državnog sekretara na poziciju u ministarstvu koje je zaduženo za urbanu regeneraciju gospodina Zorana Lakićevića, naši kontakti su bili svakodnevni i uspeli smo da raspišemo javnu nabavku za izbor izvođača za prvu fazu radova urbane regeneracije u Dositejevoj ulici. Javna nabavka je raspisana, izabran je najpovoljniji ponuđač, postojala je žalba koju je Komisija za javnu nabavku
odbila, preostaje da Centralna evropska banka da saglasnost na taj izbor i mi očekujemo da će već na proleće izvođač ući u posao, a rok za izvođenje ovih radova je 18 meseci. Dakle, građani Dositejeve nemaju razloga da brinu. Ja znam da su oni na ivici strpljenja zbog toga što se godinama govorilo o ovome, zato što se godinama pričalo da izgradnja započinje sledećeg proleća, sledećeg leta. Oni su svakog dana očekivali da konačno stignu mašine i da započu radove. I znam da kada sam davao izveštaj i objašnjavao dokle smo stigli, njima to nije mnogo značilo zbog toga što su ti ljudi očekivali da radovi počnu, a ne da se priprema dokumentacija koja je, nažalost, jako složena i procedura jako dugo traje. Na kraju smo se izborili sa svim tim procedurama i uspjeli da dobijemo saglasnost od svih mogućih aktera u postupku, a podsjetit ću vas, to je pored grada Kraljeva i ministarstvo resorno zaduženo za oblast građevine, ali i Centralna evropska banka koja obezbeđuje sredstva. Sporazumom koji smo pre dve nedelje potpisali potpredsjednica vlade i ministarka Zorana Mihajlović i ja, predviđeno je da se u budžetu za 2018. dakle republičkom budžetu, za namene urbane generacije naselju Dositejevoj ulici izdvoji 2 miliona evra i taj novac je izdvojen, a da u budžetu za 2019. godinu na toj stavci bude čak 5 miliona evra. Dakle, naredne godine i građane Dositejeve očekuju bolji dan. Također, razmatralo se na ovom veću o davanju saglasnosti na program obavljanja dimničarskih usluga, kao i davanju saglasnosti na plan čišćenja i kontrole dimovodnih i ložionih objekata. januara 2018. godine, kako smo već izveštavali, bit će oglašena javna prodaja imovine autotransporta koji je u stečaju. Za kupovinu nekadašnjeg autotransporta zainteresovana je turska kompanija Tajpa. Po početnoj ceni od 260.523.740 dinara oglašen je poziv za prodaju imovine autotransporta. Potencijalni kupac treba da uplati depozit u iznosu od 130.261.870 dinara, a prodaja bi se održala 29. januara 2018. godine. Za kupovinu autotransporta zainteresovana turska firma Tajpa, koja se bavi proizvodnjom konfekcije. Međutim, 1. decembra ove godine, kada je bio rok, niko nije uplatio depozit niti položio bankarsku garanciju za imovinu iz oglasa, pa je komisija prodaju proglasila neuspelom. Kako se nezvanično saznaje, početna cena za kompaniju iz Turske bila je visoka, pa su tako oborili početnu cenu. Da li će ovog puta otkupiti dokumentaciju i pojaviti se 29. januara, na licitaciji ostaje da sačekamo još mjesec dana. Gradonačelnik Kraljeva, dr. Predrag Terzić, juče, kako smo izveštavali, potvrdio da investitor iz Turske sigurno kupuje autotransport, da je firma već registrovana sa sedištem u Kraljevu i da će na lokaciji u Grdici nakon kupovine autotransporta početi pripreme za otvaranje velike fabrike konfekcije koje će uposliti više od 1000 radnika. U dnevnoj štampi juče je objavljen oglas da Agencija za licenciranje stečajnih upravnika na osnovu rešenja stečajnog sudije Privrednog suda, kojim se stečajni postupak nastavlja bankrotstvom, stečajni upravnik stečajnog dužnika, akcionarsko društvo autotransport u stečaju iz Kraljeva, oglašava drugu prodaju pokretne i nepokretne imovine javnim nadmetanjem, koje će se održati 29. januara 2018. godine u Beogradu, Agencija za licenciranje stečajnih upravnika, Centar za stečaj, ulica Terazije broj 23, treći sprat, u sali broj 301. Iz skijališta Srbije svim skijašima i borderima poručuju da su za njih pripremili dve novine, a tiču se novog tipa karata, duoprenosive porodične karte i dodatni dan skijanja.
Od danas su u cenovniku ski karta skijališta Srbije uvedene dve novine, duo prenosiva porodična karta i dodatni dan skijanja. Nakon detaljne analize i velike potražnje skijaša i bordera, koji na planine dolaze sa malom decom, od danas je moguće da se na prodajnim mestima skijališta Srbije kupi duo prenosiva karta. Ova ski karta će značajno olakšati odmor roditeljima, koji zbog dece nisu u mogućnosti da istovremeno idu na stazu, već to čine na smenu. Nova kategorija duo karta omogućava korišćenje jedne karte od strane oba roditelja i to je jedina prenosiva ski karta u ponudi skijališta Srbije. Pored ove novine uvedena je i opcija dopune ski karte ukoliko skijaš ili border odluči da ostane još koji dan duže na planini. Karta dodatni dan skijanja može da se kupi ukoliko je prethodno kupljena karta od petodnevne do devetodnevne ski karte za ski centar Kopaonik, odnosno od petodnevne do sedmodnevne ski karte kupljene za ski centre Stara planina i Tornik. Cena dodatnog dana skijanja za ovu kartu je 2000 dinara za Kopaonik, odnosno 1200 dinara za ski centre Stara planina i Tornik. Sedmični statistički pregled stanja bezbednosti i saobraćaja i zaštite od požara na području grada Kraljeva za period od 18. do 24. decembra 2017. godine izgleda ovako. Broj saobraćajnih nezgoda 5, od toga sa nastradalim licima 3, sa materijalnom štetom 2, posljedice lakše povređenih lica 3, materijalna šteta u dinarima 500.000 dinara. Broj evidentiranih prekršaja iz bezbednosti i saobraćaja 469, zaštita od požara nije evidentiran ni jedan požar. Obaveštavamo građane da će policijska uprava u Kraljevu povodom nastupajućih novogodišnjih i božićnih praznika preduzeti niz preventivnih i represivnih aktivnosti u cilju očuvanja stabilnog javnog reda i mira i povećanja bezbednosti u saobraćaju. Pripadnici policije će obavljati pojačane patrolne i pozorničke aktivnosti na obezbeđenju javnih skupova i u blizini ugostiteljskih objekata gde će biti organizovana novogodišnja slavlja. Za vreme praznika pripadnici saobraćajne policije obavljaće pojačanu kontrolu saobraćaja sa posebnim akcentom na prekršaje vožnje pod uticajem alkohola, vožnje nedozvoljenom brzinom i neispravnost svetlosno-signalnih uređaja. Apelujemo na građane da ne remete javni red i mir i ne ugrožavaju bezbednost drugih građana izazivanjem i učestvovanjem u tuči, paljenjem pirotehničkih sredstava i naročito pucanjem iz vatrenog oružja. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vrnjačkoj banji uhapsili su M.O. 1999. godište i A.Z. 1999. godište zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo ubistva u pokušaju. Oni se sumnjiče da su juče ujutru u Vrnjačkoj banji naneli teške telesne povrede jednom 16-godišnjaku. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni nadležnom tužilaštvu. Dom zdravlja Kraljevo obaveštava da će tokom novogodišnjih i božićnih praznika dežurati zdravstvene stanice Poliklinika Jušće od 7 do 20 časova, a zdravstvene ambulante Ribnica, Mataruška banja i Ženeva od 7 časova do 13 časova i 30 minuta. Služba za zdravstvenu zaštitu predškolske i školske dece kao i služba stomatološke zdravstvene zaštite dežuraće od 7 do 20 časova, dok će služba za hitnu medicinsku pomoć raditi uobičajeno. Kulturni centar Ribnica Kraljevo i Dom vojske Srbije u Kraljevo organizuju promociju zbirke ljubavnih pesama Drugo ime za ljubav Radoslava Primovića. Promocija će se održati u Domu vojske u petak 29. decembra sa početkom u 18 časova. Osim autora u programu učestvuju magistar Miša Milosavljević, doktor Marija Petrović, recenzentkinja i učenici i profesori muzičke škole Stevan Mokranjac. Ulaz je besplatan. We'll be right back.
Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozači i danas očekuju temperature iznad proseka za ovo doba godine, ali i oblačno vreme povremeno sa slabom kišom, dok će vetar u Košavskom području imati olujne udare. Ovakve vremenske prilike iziskuju dodatan oprez za volanom, pogotovo na putnim pravcima koji vode pored stenskih useka i klisura, jer se sneg intenzivno topi i tako povećava mogućnost stvaranja odrona na tim mestima. Veći oprez će svakako biti potreban zbog mokrih kolovoza koji znatno produžavaju zaustavni put vozila, pa usled proklizavanja dolazi i do izazivanja čestih saobraćajnih nezgoda. Vozač očekuje dobra prohodnost na putevima koji vode ka zimskim turističkim centrima, a s obzirom na to da se nalazimo u predprazničnim danima, savjetujemo vozačima da se na vreme informišu o deonicama na koje su se uputili, kao i o zadržavanjima na našim graničnim prelazima ukoliko planiraju put van granica naše zemlje. Prema podacima Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima ovog jutra nema dužih čekanja, a kako se i ovog nadolazećeg vikenda očekuju gužve na granicama, najviše sa Mađarskom i Hrvatskom, savjetujemo korišćenje manje opterećenih prelaza. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije podsjećaju na i dalje aktuelne radove koji mogu usloviti usporen saobraćaj. Danas i sutra u vremenskom periodu od 7 do 17 časova na autoputu od petlje Vrčin do petlje Tranšped izvodit će se radovi za vreme kojih će za saobraćaj biti neizmenično zatvarane, brza i vozna saobraćajna traka. U toku su radovi na raskrsnici na ulazu u Veliko Gradište, ali i na deonici od centra Batenice ka pružnom prelazu. A zanimljivo je da su neka istraživanja pokazala da preko 70% vozača svesno pravi saobraćajne prekršaje, sa ubeđenjem da time ne dovode u opasnost sebe, a ni druge učesnike u saobraćaju. Zato je važno da uvek budemo svesni svoje odgovornosti u vožnji, a da je osnova bezbedne vožnje poštovanje svih saobraćajnih propisa bez obzira na naše mišljenje o njima. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Toliko iz operativnog centra, mi svim vozačima želimo srećan i ugodan put. Vreme sutra toplo za ovo doba godine, maksimalna dnevna temperatura u Kraljevu 12 stepeni. Gledamo detaljniju prognozu. U Srbiji će sutra jutro biti hladno i mestimično sa maglom, koje će se ponegde zadržati duže tokom prepodneva, a tokom dana pretežno sunčano i malo toplije. Vetar slab do umeren, južni i jugozapadni, jutarnje temperature od minus 2 do 4 stepena, najviša dnevna od 8 do 16 stepeni. U Kraljevu će biti pretežno sunčano i toplo. Vetar slab do umeren, južni i jugozapadni. Jutarnje temperature od 1 do 4, najviša dnevna oko 12 stepeni. Još jednom na samom kraju pogledajmo ukratko koje su to vesti obeležile današnji dan. O jeftinim stanovima za pripadnike snaga bezbednosti koji bi trebali da se 2018. godine gradu našem gradu govorio gradonačelnik Kraljeva. Održana 44. sednica gradskog veća grada Kraljeva. 29. januara 2018. godine biće oglašena javna prodaja imovine autotransporta koji je u stečaju. Skijališta Srbije uvela dve novine za sve skijaši i bordere na planinama. Vreme sutra toplo, maksimalna dnevna temperatura u Kraljevu 12 stepeni. Pratili ste informativnu emisiju na televiziji Mix. Sutra vas u dobro poznatim terminima očekuju najnovije vesti. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja i prijatno.